Alija Balijagić, osumnjičeni da je izvršio dvostruko ubistvo kod Bijelog Polja, lociran je u prijepoljskom selu Orašac. Na teren je stigla žandarmerija koja češlja terena, u akciju su uključeni i dronovi kao i psi tragači. Steže se obruč oko begunca, kaže za agencije izvor koji se nalazi na licu mesta. Podsjetimo, danima unazad traje potraga za dvostrukim ubicom iz Bijelog Polja. On je navodno viđen na par lokacija u okolini Prijepolja. Škole u prijepoljskom kraju su zatvorene, a učenici slušaju nastavu online zbog situacije u tom gradu. Balijagić je osumnjičen da je ubio 2 ljudi u selu Sokolac kod Bijelog Polja 25. oktobra. Božidar Spasić, bivši pripadnik državne bezbednosti, u emisiji Jutro na Prvoj televiziji govorio je o trenutno najaktuelnijoj temi i ubici kojeg je nazvao veštim hajdukom. Kako je naveo, reč je o veoma opasnom ubici čija je prednost to što ne koristi moderne tehnologije, pa mu je, kako kaže, teško ući u trag, a pojedini izvori informacija su očevidni. Informacije kojima se trenutno raspolaže ukazuju na to da ubica na sebi ima maskirano odelo, kapu i bradu. On je inače pripadnik džihadijskog pokreta. Dakle, imam utisak da se prelaskom iz Crne Gore u Srbiju uputio na područje Novog Pazara, gde bi vrlo verovatno našao svoje istomišljenike ili sagovornike, a moguće je i da zna za neke baze koje tamo postoje, koje imaju džihadisti koji su nedavno hapšeni na tom području, istakao je Spasić. Međutim, kako je naveo dalje, očekuje da se ova akcija danas ili eventualno sutra završi, čime bi, kako je rekao, odahnuo veliki broj građana.